Uvaženi gledalci, dobar dan, pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti, aktualne teme, a gost Info Plusa je portparol demokrata Mitar Paunović. Ovo su vijesti koje su obilježile 11. oktobar. Novi slučaj vršnjačkog nasilja u glavnom gradu. Specijalno državno tužiloštvo zvanično podiglo optužnicu. Međunarodni je dan djevojčica. Sutra pretežno sunčano i toplije. Televizija Adria objavljuje video snimak novog slučaja vršnjačkog nasilja, a žrtva napada bio je učenik u jednoj podgoričkoj srednjoj školi. Vršnjačko nasilje u Crnoj Gori više nije pojedinačni slučaj, već gotovo svakodnevna pojava u školskim dvorištima ili u blizini škola. Najnoviji slučaj zabilježen je u jednoj podgoričkoj srednjoj školi, a na snimku se vidi brutalno prebijanje jednog od učenika. Dok učenik prima seriju udaraca u tijelo i lice, prisutni ne pokušavaju da zaustave nasilje, već prebijanje snimaju mobilnim telefonima. S obzirom da vršnjačko nasilje dobija na zamahu i da postaje obrazac ponašanja, potrebno je urgentno raditi na novim mjerama suzbijanja, jer je očigledno da dosadašnje nisu dale rezultate. Ovo posebno kada se uzme u obzir činjenica da je vršnjačko nasilje široko prepoznato, kako među srednjoškolskom, tako i ukupnom populacijom. Tako, posljednje istraživanja pokazuju da svaki peti učenik navodi da je bio žrtva vršnjačkog nasilja, a 53,4% poznaje nekoga ko je bio žrtva tog nasilja. Većina ispitanika smatra i da postoji veliki prostor za poboljšanje mjera na suzbijanju vršnjačkog nasilja. Da li te mjere treba da idu u pravcu strožih kazni od strane institucija za one koji vrše nasilje i strožim kaznama u školi, poboljšanja dostupnosti psihološko-pedagoških službi, ali i uvođenja školskog policajca, odgovor treba da daju nadležne institucije, ali što hitnije, jer više nema vremena za čekanje. U udruženju roditelji smatraju da je vršnjačko nasilje problem koji dobija sve veće razmjere i da je krajnje vrijeme za uključivanje države u njegovo rješavanje. Nasilje među maloljetnicima sve je prisutnije u društvu, a sve češći primjeri ispunjavaju stranice Crne kronike. Dugačak je niz onih koji su odgovorni u slučajevima vršnjačkog nasilja: porodica, škola, društvo, država. Jedan od glavnih ciljeva udruženja roditelji, ističe Kristina Mihajlović, jeste pružanje podrške roditeljima koji su prvi u tom nizu, međutim sistemska rješenja na nivou države su ključna. I ono što je praktično svaki put ista priča, iako nažalost od te priče očigledno nema vajde, je da mi kao društvo baš i ne shvatamo kolika je ozbiljnost svega toga i malo šta i konkretno radimo. Uglavnom se o tome priča, čak i onda kada su se neki propisi usvojili, vi sada imate propise koji su važeći, na koje bi se mogle institucije pozivati, neke se pozivaju, neke ne. Čak i kada se, znači, one unaprijede, slabo se što primjenjuje. I naravno da čim nema odgovornosti, imate situaciju kakvu imate. Praćenje pojedinih slučajeva ključno je u prevenciji vršnjačkog nasilja. Mihajlović ponavlja da se prilikom svakog novog slučaja akcenat stavlja na pružanje podrške porodici. Morate imati sisteme podrške, jer očigledno se nešto i u porodicama dešava čim imamo ovakvo ponašanje djece. Djeca samo preslikavaju ono što se dešava unutar porodice, unutar zajednica u kojima funkcionišu na različite načine, tako da mora da se pronađe način da se uspostave ti sistemi podrške i da oni budu besplatni. Mogli bi i škole negdje da unaprijede konkretno samo postupanje, ono što znamo u ministarstvu rade na tome da se vaspitne mjere mijenjaju. Zakon također se, evo, unapređuje opšti zakon o obrazovanju u tom smislu da će biti striktno zabranjeno svaka vrsta nasilja i među djecom i sa, kada govorimo o odnosima prema nastavnicima i obratno i roditeljima. Glas roditelja je bio da se angažuje školski policajac, međutim nikada nisu dobili potvrdu Ministarstva unutrašnjih poslova i Uprave policije da će se to i usvojiti, uz obrazloženje da postoji nedostatak kapaciteta. Posljednji slučaj u Baru je ponovo otvorio pitanja neophodnosti postojanja školskog policajca. Mislim da je nerealno očekivati da će se to desiti, jer kaže vam uvijek ista reakcija kada je policija u pitanju. Ono što su one najavili da će raditi nešto slično, ali se čeka sistematizaciju Uprave policije već predugo. I ono što nam je negdje važno da istaknemo je da je protiv toga i bio da značajan dio stručne javnosti, jer psiholozi, pedagozi, stručni radnici koji rade sa djecom smatraju da prevencija vršnjačkog nasilja nije obezbiđena na taj način, već da ako govorimo o školama, PP službe, nastavnici, zajedno se roditeljima moraju raditi na tome, a ne da gasimo požar, tako da kažemo, kada se on desi i kada nam je nasilje vidljivo. Ministar sporta i mladih i predsjednik Savjeta za prava djeteta Dragoslav Šćekić istakao je da se djeca moraju osnažiti da prijave svaki vid vršnjačkog nasilja, te da je neophodno da se stvori bezbjedna atmosfera za mlade da se ne boje da prijave.
A kako smo ranije najavili, gost Infoplusa je portparol demokrata Mitar Paunović. Gospodine Paunoviću, dobroveče, dobrodošli u Infoplus. Dobroveče, bolje vas našao i naravno veliki pozdrav za sve vaše gledalce. Evo, upravo smo imali prilike da vidimo i jedan kratak snimak malo osjetljive sadržine o vršnjačkom nasilju. Vidimo da se to sve više događa u našem društvu. Eto, čisto na početku, da li imate neki komentar vezan za ovo? Pa naravno da imam. Nažalost, ovo je pojava koja se više puta gledala u prethodnih godinama intenzivno u našem društvu i svakako da se sistemski mora i hoće djelovati u ovom planu da bi se i tekako smanjila negdje pojava ne samo vršnjačkog nasilja nego i svih oblika nasilja. Mislim da je pored represivnog dijela koji će definitivno uslijediti od državnih institucija vezane su za ovaj događaj danas i tekako daleko važnije one mjere koje zovemo preventivnima. Dakle, da spremimo sistem, prije svega obrazovni sistem, naravno i naše građane kako bi kvalitetno to prenosili na svoju djecu, da se mirno i mirom u miru može riješiti sve. I tekako mi koji smo na političkoj sceni, koji smo na javnoj sceni, pa bili to i mediji, novinari, ali i političari i svi drugi javni poslanici, moraju dati u svojim debatama, u svojoj retorici dodatan primjer našoj djeci da se sve može riješiti mirnim načinom. Nažalost, nekad je i javna scena tim nasiljem i bahatošću primjer našoj djeci da se problemi trebaju rješavati agresivno, na to moramo uticati, te prakse moramo mijenjati i mi koji smo negdje imamo tu privilegiju, čast, ali ja bih rekao prije svega odgovornost da vodimo javne politike, da negdje nastupamo pred kamerama i da to onda gledaju naša djeca, da moramo voditi računa kako im to mi reflektujemo ponašanje koje će onda oni reprezentativno naravno i primjenjivati u svom životu. Evo, još uvijek se čekaju konačni rezultati vanrednih izbora u Podgorici. Šta vi prognozirate za naredni period? Da li vidite mogućnost, recimo, brzog dogovora ili nije isključena ni mogućnost novih izbora? Znate kako, da se malo na startu našalimo, crnogorska i podgorička politika je takva da je veoma teško bilo šta prognozirati, ali hajde da pokušam i da negdje na početku porazgovaramo onome što su jasni zakonski rokovi. Dakle, kada su u pitanju zakon o izboru odbornika i poslanika i zakon o Ustavnom sudu, trenutno je aktuelna procedura proglašenja konačnih rezultata izbora pred Državnom izbornom komisijom. Dakle, ono što je veoma važno naglasiti jeste da sad trenutno teče rok od 48 sati za podnošenje žalbi, dakle, Ustavnom sudu na izborni proces, obzirom da je rješenjem izborne komisije odbijena žalba jedne izborne liste učesnice u podgoričkim izborima 29. septembra. Nakon što se taj rok završi, dakle, ukoliko se podnesu žalbe Ustavnog sudu, Ustavni sud traži izjašnjenje od Državne izborne komisije u roku od 24 sata. Nakon tog izjašnjenja Ustavni sud ima 48 sati da odluči o toj pravnoj stvari i da, dakle, tu odluku pošalje Državnoj izbornoj komisiji koja će u slučaju da se ta žalba odbije proglasiti konačne rezultate izbora u Podgorici. Zašto to kažem? Zato što je proglašenje konačnih rezultata izbora u Podgorici ključno za sve dalje rokove koje će teći, a to je prije svega rok od 30 dana za sazivanje parlamenta. Nakon toga teče rok od 60 dana za konstituisanje parlamenta, a to znači za izbor predsjednika Skupštine glavnog grada, što znači da mi imamo neki rok zakonski nakon proglašenja konačnih rezultata izbora koji će trajati 90 dana. Dakle, to je neki maksimalni ili maksimalistički rok kada je u pitanju dogovor u glavnom gradu, ali svakako da sam optimista dogovora, da očekujem dogovor iz prostog razloga što se taj odgovor očekuje od onih političkih struktura koje su svakako vršile vlast u glavnom gradu do 29. septembra i do izbora u Podgorici. Tako da ne vidim problem da strukture koje su svakako vršile vlast na nivou Podgorice opet sjednu za sto i da na nekoj zdravoj platformi projekata, ideja, ali i ono što je meni posebno važno, anti-DPS platformi, dogovore vlast koja će u naredne 4 godine voditi Podgoricu. Zašto ne očekujem nove izbore? Također ne očekujem nove izbore iz razloga bez obzira na mnoga slavlja koje smo mogli da vidimo 29.
1. septembra uveče, DPS je ostao u opoziciji, onamo gdje je i bio, dakle u opoziciji u lokalnom parlamentu u Podgorici. Tu ne očekujem ništa dodatno novo, tako da apsolutno da smatram da je dogovor mogući i da će doći do dogovora, naravno opet ponavljam, na zdravoj platformi. Koga vidite kao partnera u novoj vlasti u Podgorici, a sa kim je isključena bilo kakva mogućnost saradnje? Pa prvo ću krenuti ne od prvog nego od drugog dijela vašeg pitanja, ne samo na vašoj emisiji, evo ja lično, već to smo ponavljali na više formata, na mnogo formata, na svakoj predizbornoj debati, dakle prije 29. septembra, a to je da koalicija Pokreta Europa Sad i Demokrata pod nazivom Još jače neće u bilo kom postizbornom aranžmanu sarađivati sa Demokratskom partijom socijalista. To nije slučajno iz razloga što ni u prethodnim izbornim procesima nikada ni na lokalnom ni na državnom nivou Demokratska Crna Gora, ali ni kolege iz Pokreta Europa Sad nisu koalirali ili negdje pravili, tvorili parlamentarnu većinu na bilo koji način, bilo to manjinski ili većinskom podrškom sa Demokratskom partijom socijalista, pa smo to čak i korak više učinili na način što smo jedini učesnici ovih podgoričkih izbora 29. septembra koji su to jasno notirali i u članu svog koalicijonog sporazuma. Sa kim hoćemo, ponavljam, dakle, prije svega mi nismo bili za ove izbore. Kada su se oni pomenuli i planirali za 29. septembar, mi smo rekli da aktualna parlamentarna većina u glavnom gradu će biti ista, odnosno preslikana nakon izbora 29. septembra, da izbori u Podgorici neće donijeti ništa novo. I oni nisu donijeli ništa novo i time je potvrđen naš stav. I sada u postizbornim pregovorima i dešavanjima isti subjekti koji su vršili vlast u Podgorici prije 29. septembra trebaju da sjednu i da dogovore vlast koja će, dakle, voditi Podgoricu u naredne 4 godine. Stoga ponavljam da izbori Podgorici nisu bili potrebni i mislim da smo u tome neko vrijeme za razvoj Podgorice, za dodatnu negdje valorizaciju svih potencijala koje imamo izgubili da bi se bavili predizbornom kampanjom, da bi se bavili samim izbornim danom, a sada i formiranjem vlasti, a nismo dobili nikakvu novu vrijednost, još jednom ponavljam, ali kada se već desilo, trebamo da budemo negdje vični tome i prije svega odgovorni, da mislimo o racionalizaciji, da mislimo o građanima Podgorice, o daljem razvoju Podgorice i da ovaj proces odgovorno dovedemo do kraja na anti-DPS platformi u što bržem vremenu, naravno poštujući zakonske procedure koje imamo. Dakle, vi ne vidite povratak Demokratske partije socijalista na vlast u Podgorici kao neku realnu mogućnost, ali ukoliko bi se to ipak desilo, recimo, kroz podršku nekoj manjinskoj vlasti, šta bi to zapravo značilo? Znate kako, ja sam se čak i 29. septembra uveče, kada smo vidjeli ono slavlje Demokratske partije socijalista u njihovom izbornom štabu, ali na ulicama Podgorice, vjerujte mi, onako nasmio. Iz kog razloga? Iz razloga što smatram da je pozicija da Demokratska partija socijalista formira vlast u Podgorici nemoguća. Oni su slavili iz prostog razloga što je svima nama bilo jasno, a to je negdje jednostavno da zadrže zagrijanost svog biračkog tijela. Oni su već duže vrijeme od 2020. godine na državnom nivou, od 2022. na nivou Podgorice u opoziciji. Znate kako? To treba objasniti svojim biračima. I tekako padaju, dakle padaju od tog momenta kada su izgubili vlasti na državnom i lokalnom nivou i jednostavno njima jedino preostaje da se lažno raduju kako bi naravno negdje i ubrizgali dodatnu energiju svom biračkom tijelu i negdje mu poslali tračak nade da će oni biti u prilici da formiraju vlast. Međutim, to nije slučaj iz razloga što su brojke veoma egzaktne i veoma jasne u smislu da je anti-DPS platforma od 30. avgusta i lokalnih izbora 2022. godine u Podgorici osvojila 62%, dok je DPS sa svojim, dakle, koalicijonim partnerima na nivou Podgorice ostvario 38%, a 51% je potreban da formiraju vlast u Podgorici. Tako da ja ne vidim razlog za njihovo slavlje, niti za rizik od povratka, njihovog povratka na vlast. Zašto to ne mislim? Zato što je jedina negdje šansa tome, ono što ste vi pomenuli, a to je manjinska podrška. Znate kako, manjinska podrška se na državnom nivou od pojedinih i kod pojedinih političkih subjekata, dakle i koaliranje sa Demokratskom partijom socijalista pokazala kao infektivna.
Mislim da su negdje poruku i pouku od strane građana da ne treba na bilo koji način sarađivati sa ovakvim DPS-om, kojeg i dalje predvodi ista ličnost, i to smo vidjeli 29. septembra uveče onim slavljem, a to je Milo Đukanović, da ni u kom smislu ne treba sarađivati sa tom i takvom partijom koja nosi toliki balast prošlosti. Mislim da su politički subjekti koji su eventualno razmišljali o tome, shvatili da apsolutno ne treba ulaziti u bilo kakvu saradnju sa DPS-om, jer se to nikom neće isplatiti i to svakog samo može povesti u politički nestanak, tako da ja očekujem da politički subjekti razmišljaju dovoljno hladne glave i da do toga neće doći. Ponavljam da ćemo na onoj platformi na kojoj smo i prethodnu gradsku upravu formirali, formirati i ovu. Koliko će zapravo rezultat podgoričkih izbora kao i formiranje nove vlasti u glavnom gradu odraziti na funkcionisanje vlade Crne Gore? Znate kako, čuli smo dosta i mišljenja javna da će se ona, da se ona neće odraziti, ali ja smatram da će se odraziti. Ali na koji način, da će se odraziti nada sve pozitivno, iz prostog razloga. Ja ponovo i često zaista želim i negdje pristalica sam toga da govorimo o činjenicama, a brojke su najbolje činjenice. Dakle, koalicija sa jedne strane Pokret Evropa Sad i Demokrata i sa druge strane Koalicije za budućnost Crne Gore je ušla u ovaj proces predizborne kampanje i nastupila na podgoričkim izborima sa 19 mandata u parlamentu Podgorice. Sa 19 mandata. Mi smo iz ovog procesa izašli sa 27 odborničkih mandata u Skupštini glavnog grada, ili ti 8 odborničkih mandata više u odnosu na onaj period kada smo dakle ušli u izborni proces. 27 odbornika uz činjenicu da je za vlast potrebno 30 odbornika, a također i uz činjenicu da državnu vlast, odnosno vlast na državnom nivou, čine i one partije koje ili politički ne postoje na nivou Podgorice ili nemaju toliko dovoljnu snagu u odnosu na ostale opštine, a to su partije manje brojnih naroda. Dakle, mi uz činjenicu da te partije koje čine značajan dio državne vlasti nisu participirale i učestvovale u izbornom procesu u glavnom gradu, imamo 27 odbornika ovog dijela aktuelne, dakle, parlamentarne većine na državnom nivou. To je velika brojka i smatram da u ovoj situaciji za tih dodatnih 3 ili u ovom slučaju 4 odbornička mandata odlučuje lista trenutnog predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića i da će njihov politički stav koji su najavili za narednu sedmicu biti ključan. Od njih ne smatram bilo što drugo ili ne očekujem bilo što drugo osim da pođu sa onima zašto su ih i građani dakle podržali, a to je anti-DPS platforma od 30. avgusta na ovamo, tako da tu ne očekujem bilo kakve platforme, već panimanjinske, već očekujem podršku naravno da se sa nama formira vlast, da ispunimo očekivanja građana Podgorice i da moram to reći koliko god politički možda bilo neočekivano, dakle neizlaznost iliti nezainteresovanost građana Podgorice za ovaj izborni proces možemo shvatiti, realno možemo shvatiti u nekom smislu. Ali zato to sad moramo u startu da preveniramo za neke naredne slučajeve, a to je da sada, dakle, na odgovornim osnovama formiramo vlast u Podgorici i da se onda bavimo isključivo ne dnevno političkim temama, nego razvojem Podgorice i dobrom svakog građanina Podgorice bez obzira na njihovu političku orijentaciju. Na taj način, ukoliko stvorimo stabilnu vlast koja će proizvoditi rezultate u naredne 4 godine, mi ćemo dovesti u situaciju da građani zbog rezultata i zbog negdje povoljnog ambijenta, ambijenta sigurnosti i stabilnosti, u što većem broju izađu na izbore, biralište i izaberu ono kog žele da ih predstavlja. Evo, vrlo često čujemo zahtjev opozicije za vanrednim izborima i na državnom nivou. Da li vi smatrate da ima osnova za to i da li nas ti učestali izborni procesi zapravo nekako udaljavaju od glavnog prioriteta, što je zapravo borba protiv kriminala i korupcije? Znate kako, ja zahtjev od, dakle, opozicije na državnom nivou za vanrednim parlamentarnim izborima u bilo kom momentu apsolutno podržavam i apsolutno razumijem. Iz kog razloga? Iz razloga što je glavni zadatak svake opozicije da pokušava da sruši vlast. To je zadatak demokratski svake opozicije i ja ih apsolutno razumijem na tom putu,
ali sa druge strane moramo ići onije što su činjenice. Trenutne činjenice jesu da je taj scenario nemoguć i da su na nivou Crne Gore parlamentarni izbori, ako ikada jesu bili nemogući, to je ovaj trenutak. Iz kog razloga? Vrlo je laka, dakle, argumentacija. Iz razloga što trenutno aktualnu 44. vladu Crne Gore podržava najširi broj ili najveći broj poslanika u Skupštini Crne Gore u istoriji parlamentarizmu u Crnoj Gori. Dakle, u istoriji od kad se vlada birala u parlamentu, ovu 44. vladu Crne Gore je podržalo najveći broj poslanika. Zašto dodatno smatram negde za veću vrijednost, ali negdje dodatan faktor stabilnosti kao mlad čovjek, kao čovjek kojom su evropske integracije na prvom mjestu, jeste i činjenica da su dakle ovu vladu podržali partije u kojoj sjede Crnogorci, partije u kojoj sjede Srbi, Albanci i Bošnjaci. Dakle, svi narodi Crne Gore, i oni većinski i oni manjinski, i dakle svaki građanin Crne Gore ovu vladu i ovu trenutnu aktuelnu parlamentarnu većinu može podjednako da smatra svojom, tako da apsolutno smatram da je ovo itekako stabilna, nikad stabilnija politička prilika kada je u pitanju mandat ove vlade do 2027. godine, i tu ne vidim bilo kakva pomjeranja u tom smislu. Kada je u pitanju borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, da odgovorim na vaše drugo pitanje ili drugi dio pitanja, dakle, smatram da smo konačno formirali i osnovali, negdje ozdravili državne institucije u Crnoj Gori koje se bave borbom protiv organizovanog kriminala i korupcije. Ono što je nasušno potrebno ovom društvu, a to je selekcija pravde. Selekcija pravde. Dakle, konačno te institucije ne zavise od bilo kog političkog događaja, od bilo kog izbornog procesa, ne bave se dakle negdje konstituentima tog izbornog procesa u smislu da rade protiv nekoga kako bi mu smanjili izborni rezultat. Konačno se državne institucije u Crnoj Gori zadužene za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije bave onim što im je posao, bez obzira na partijsku ili bilo koju drugu vjersku nacionalnu pripadnost. Sa druge strane, dakle, zato smatram da ovaj česti izborni procesi neće uticati na tu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, jer smo učinili nezavisnim institucije. Ali smatram, na drugoj strani, da je nekom bio cilj da se utiče na zaustavljanje borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije izazivanjem izbora u nadi da će njihov izborni rezultat biti takav da će vršiti vlast. To se nije desilo, pa samim tim ne vidim negdje ni rizik po zaustavljanjem te borbe. Ali šta je bio cilj i izazivanja vanrednih izbora u Podgorici i eventualne želje da se izazovu vanredni izbori na nivou države Crne Gore? Dakle, cilj je da se negdje sektor bezbjednosti liši čistih ruku koji trenutno njime upravljaju ili koji negdje participiraju u procesu donošenja odluka u sektoru bezbjednosti. Dakle, negdje kriminalni klanovi koji su u Crnoj Gori ili su široko i daleko poznati čak i na evropskom i svjetskom tlu, žele jedan najjači adut u svojim rukama, a to je vlast. U ovom trenutku oni taj najjači adut u svojim rukama nemaju i zato žele da vanrednim parlamentarnim izborima dobiju taj adut, dakle, u svojim rukama, ali ja ponavljam da smo zbog toga upravo mi i negdje participatori tog bezbjednostnog sektora koji dolaze iz demokratske Crne Gore tu da to spriječe, i da smo mi tu da spriječimo vanredne parlamentarne izbore i da spriječimo situaciju da bilo ko utiče na istorijsku borbu protiv kriminala i korupcije, koja će naravno najviše dobro donijeti građanima Crne Gore, jer mi zbog neselekcije pravde nismo mogli da napredujemo na procesu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Konačno imamo ta negdje mjerila ispunjena ili u procesu ispunjenja, tako da ćemo moći da zatvorimo to poglavlje i negdje da se prenesemo na ono što je standard građana, što je život građana, što je negdje dobro i Crne Gore i Podgorice, i da u tom smislu ostvarujemo sve ono što crnogorski i građani Podgorice očekuju, a naravno da se ta borba za bolju Crnogoru, za bolju Podgoricu i za Crnogoru lišenu kriminalaca u sudijskim togama, u tužilačkoj profesiji i u časnoj policijskoj uniformi Crne Gore, apsolutno da želimo da nastavimo budućnost Crne Gore bez tih i takvih ličnosti koji su negdje, naravno, u rovovima nacionalnih podjela sasvim ciljano da bi zadržali svoju mafiokratiju, držali svo ovo vrijeme. Smatram da ćemo se konačno tog balasta riješiti i da ćemo ući ono što su stabilnost, mirne vode i negdje razvoj Podgorice i Crne Gore.
Gospodine Paunoviću, hvala vam puno na temeljnim i iscrpnim odgovorima i hvala vam što ste bili gosti Infoplus. Puno hvala vama, uvijek je naravno zadovoljstvo. A Infoplus nastavljamo vijestima sa političke scene. Sjednica Savjeta za odbranu i bezbjednost je pauzirana, a bit će nastavljena kada to dozvole agende članova Savjeta, saopšteno iz kabineta predsjednika Crne Gore. Savjet je razmatrao status načelnika Generalštaba vojske Crne Gore Zorana Lazarevića na inicijativu ministra odbrane Dragana Krapovića. Krapović je ranije dostavio Savjetu predlog o smjeni Lazarevića, ali je Milatović to zaustavio. Krapović je također obavijestio vrhovnog državnog tužioca Milorada Markovića o navodnim nezakonitim radnjama koje je preduzeo Lazarević. Sa druge strane, Lazarević je poručio da Krapović urušava borbenu gotovost vojske Crne Gore. Prema zakonu o vojsci, načelnika generalštaba postavlja i razrješava savjet na predlog ministra. Jučerašnjim usvajanjem zakona u parlamentu Crne Gore stvoreni su preduslovi za zatvaranje pregovaračkih poglavlja, istakao je premijer Milojko Spajić. Do kraja godine, nakon dugog čekanja, zatvorit ćemo ih 4. Sve smo bliži Evropskoj uniji, naveo je Spajić. Poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović kazao je da su u koaliciji za budućnost Podgorice spremni za dogovor u glavnom gradu sa svim partijama koje su pobjednice izbora 30. augusta 2020. godine, dodajući da novu vlast treba formirati što prije. Nema potrebe da se politički mrcvarimo kao u pojedinim opštinama. U Podgorici postoji jasna situacija, a kao partnere vidimo stranke pobjednice od 30. augusta 2020. godine, Građanski pokret Tura, političku organizaciju Jakova Milatovića, Pokret Evropa Sad i Demokrate. Mi ne vidimo probleme za razgovore i smatramo da ne bi trebalo da bude ucijena tokom pregovora koji će uslijediti, jer smo svi partneri godinama i zajedno smo se borili protiv režima Demokratske partije socijalista, kazao je Vučurović. Konačni rezultati popisa stanovništva domaćinstava i stanova u Crnoj Gori bit će predstavljeni utorak 15. oktobra, najavljeno je iz Zavoda za statistiku Monstat. Popis je sproveden u decembru prošle godine, a do sada su objavljeni jedino preliminarni podaci o broju stanovnika u Crnoj Gori. Prema preliminarnim rezultatima objavljenim u januaru, u Crnoj Gori živi 633.158 stanovnika. Uoči objavljivanja konačnih rezultata, Monstat je realizovao provjeru podataka, tokom koje je od građana nije prijavljena ni jedna nepravilnost u smislu nevjerodostojnosti suštine podataka u bazi unešenih popisnih podataka. U Crnoj Gori od karcinoma dojke godišnje oboli 400 pacijenata. U svijetu je ova vrsta karcinoma najčešće maligno oboljenje, a svake godine uzrok je smrti više od 500.000 žena, saopštila je direktorica Instituta za onkologiju Sanja Lekić. Lekić je održala predavanje na temu prevencije i rane dijagnostike ove vrste karcinoma. Ono na čemu ljekari insistiraju je, kaže ona, prevencija i samopregledi. I to je veoma važno da svaka žena upozna strukturu svojih dojki od početka svog reproduktivnog doba, od neke 20. ili 25. godine života. Međutim, samo pregled dojki ne smije i ne može biti zamjena za radiološki pregled dojki. Većina promjena koje žene osjete prilikom samopregleda ne moraju biti i najčešće nisu maligne promjene. U većini slučajeva se, kaže Lekić, radi o benignim promjenama zbog kojih također treba posjetiti ljekara. Postoje tvrdi i određeni faktori rizika za ovu bolest. Pušenje, upotreba alkohola, neadekvatna ishrana, fizička neaktivnost, stres, ne dojenje, ne rađanje. Mi smo ranije imali često to kao faktor rizika da se kasno rađanje ili ne dojenje ubraja u promjenjive faktore rizika. Nažalost, danas smo svjedoci da se dobna granica za karcinom dojke značajno spustila. Stalni nepromjenljivi faktori rizika na koje se teško može utjecati su pol, starosna dob, prethodna istorija postojanja karcinoma i genetika. Ipak, savjetuje Lekić, ono o čemu možemo povesti računa je stil života, ishrana i fizička aktivnost koji smanjuju rizik od dobijanja ovog oboljenja. U Crnoj Gori i dalje postoje razlike pri vaspitavanju muške i ženske djece, u smislu da se ženskom djetetu na teret stavljaju mnogo veća očekivanja, a ni fizičko kažnjavanje nije rijedak slučaj, kazala je u razgovoru za Adria televiziju direktorica nevladine organizacije Prima Aida Perović povodom Međunarodnog dana djevojčica.
Po mišljenju Perović, činjenica da u 21. vijeku zemlji koja stremi ka Evropskoj uniji još uvijek ima selektivnih abortusa je izuzetno poražavajuća, a takvo mišljenje smatra da treba da ima svaki građanin i građanka ove države. To je prosto jedan, možemo reći, i sistematski način da se uništava cijeli jedan rod ili cijeli jedan pol, a to su žene. Mi već sad osjećamo posljedice toga da nam nedostaje popriličan procenat žena u toj reproduktivnoj dobi. Dakle, plašim se da sistem kakav je patrijarhat će sam sebe da uništi na taj način što u nekom trenutku u ovoj državi više neće biti djevojaka i žena koje će im rađati te sinove. Naglašava da se među crnogorskim roditeljima i dalje osjeća razlika kako se vaspitavaju muška, a kako ženska djeca, pri čemu ženska djeca i dalje trpe određeni pritisak. I njima je u startu jasno da se od njih očekuje da budu pristojne, što je jedna lijepa osobina, ali uz to obično idu i pouke da se ne suprotstavljaju, da su pametnije ako prećute, da je bitno da se obrazuju, ali ne i da ganjaju karijeru, da je najveća sreća svake od njih da se sutra, ja ću staviti tu riječ po znake navoda, ostvare kao majke, odnosno udate žene. Zašto kažem da to treba staviti pod navodnike? Zato što jedna djevojčica će biti ostvarena na mnogo polja. Ona može da bude sportistkinja, može da bude sjajna učenica, naučnica. Kako zaključuje, optimistična je povodom položaja žena u budućnosti i dodaje da u okviru crnogorskog civilnog društva žene su bile pokretači promjena u društvu. Dodaje da oba pola treba da ostanu vječno budni u traženju boljih uslova za rodnu ravnopravnost. Na kraju Infoplusa ostale vijesti koje su obilježile dan. Biznismen Duško Knežević danas je pred Podgoričkim višim sudom kazao da je pritisak na njega i njegovo poslovanje vršen po naredbi sada bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića po nalogu Mila Đukanovića. On je to saopštio na ročištu u kojemu se sudi po predmetu Global Carbon. Optužbe protiv mene su neosnovane. To je po nalogu glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Sve optužbe protiv mene su izmišljene. U oktobru 2017. godine vodio sam razgovor u kancelariji kod Katnića kada je tražio od mene da kažem da su 200.000 dolara moji vozači na šalteru banke konvertovali u eure za potrebe Demokratskog fronta. Rekao je da će sve kontrole protiv mene biti obustavljene. A ako ne prihvatim, zna šta slijedi, tako mi je rekao Katnić, naveo Knežević. Specijalno državno tužilaštvo zvanično je podiglo optužnicu protiv bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i nekadašnjeg oficira policije Zorana Lazovića. Optužnicu je predao specijalni tužilac Miloš Šoškić. Katnić i Lazović uhapšeni su 14. aprila po nalogu SDT-a. Terete se za učešće i stvaranje kriminalne organizacije i zloupotrebu službenog položaja. Tužilaštvo tereti Lazovića da je formirao kriminalnu organizaciju čiji su članovi osim Katnića i specijalni tužilac Saša Čađenović i sin Lazović, agent Agencije za nacionalnu bezbjednost Petar Lazović. Ročište za kontrolu optužnice u predmetu poznatom javnosti kao tunel odloženo je danas u Osnovnom sudu u Podgorici. Zbog prokopavanja tunela i upada u depo Višeg suda, Osnovno državno tužilaštvo u Podgorici je 9. septembra podiglo optužnicu protiv Veljka Markovića, Milana Markovića, Dejana Jovanovića, Katarine Bačović, Marijana Vuljaja i Nikole Milačića. Oni se terete za krivično djelo kriminalno udruživanje u sticaju sa krivičnim djelima teška krađa i falsifikovanje isprave, a Vuljaj za krivično djelo pomoć učiniocu poslije izvršenog krivičnog djela. Uvaženi gledaoci, pratili ste Infoplus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a vašoj pažnji od 20 sati preporučujemo emisiju Diplomatske igre. Gost je ministar pravde Bojan Božović. Pratite nas i na portalu adria.tv. Hvala na pažnji, do narednog gledanja. Dragi gledaoci, ovog vikenda možete planirati aktivnosti na otvorenom. U subotu nas na jugu očekuje pretežno sunčano, tokom jutra ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost. Na sjeveru će biti promjenjivo oblačno, još tokom jutra tek ponegdje je moguća slaba kiša, a od sredine dana očekuju se duži sunčani intervali. Vjetar će biti slab do umjeren, sjeveroistočni, tokom jutra ponegdje i pojačan.
Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 7 do 16, najviše dnevno od 13 do 27 stepeni. Dok nas u nedjelju očekuje pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu oblačnost. Na sjeveru će ujutru po kotlinama biti ponegdje magla. Vjetar će uglavnom biti slab, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od 4 do 15, najviša dnevno od 16 do 26 stepeni. Do narednog susreta ostanite uz Adria TV.